Okončane su aktivnosti u okviru projekta Čuješ, vidiš, znaš, reaguj koje su realizovale u okviru regionalnog projekta sprovođenje normi, mijenjanje stavova, kojeg finansira Evropska unija, provodi UN Women. U sklopu pomenutog projekta Udruženje građana Vive žene Tuzla u partnerstvu sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je provjelo projekat prevencija i sprečavanje nasilja na području Tuzlanskog kantona. Osnovni zadatak projekta je bio obezbijeti zaštitu žrtvama nasilja u porodici kroz dosljedno podnošenje zahtjeva za izricanje zaštitnih mjera. Kampanja je počela u novembru 2020. godine, a jedna od aktivnosti pomenutog projekta bila je i velika medijska kampanja Čuješ, vidiš, znaš, reaguj, koja je po prvi put pored žrtve nasilja u porodici uzela u fokus policijske službenike koji su jedan od najznačajnijih često prvih kontakata sa žrtvom. U povodu završetka projekta danas je u Narodnom pozorištu Tuzla održana završna manifestacija na kojoj su predstavljeni rezultati projekta. Mogu samo izraziti naše zadovoljstvo sa postignutim rezultatima. Nismo bili ovoliko optimistični, znači rezultate koje imamo ispred uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova TK su više nego obećavajući u smislu da naš cilj jeste bio da se poveća broj prijedloga zahtjeva za zaštitne mjere u određenom procentu, jer kad smo započeli projekat, kad smo ga pisali, to je iznosilo 20% u odnosu na prijavu nasilja. A taj procenat, evo za zadnji kvartal, u stvari prvi kvartal ove godine, iznosi 59%, to je dosta značajno. Dosta značajna razlika u odnosu na 20% sa kojima smo evo pisali projekat. Šta su realna, recimo, očekivanja da će u narednom periodu uslijediti nakon što napravite sveobuhvatnu analizu, uputite određene konkretne zaključke, prijedloge i tako dalje prema svim institucijama? Da, evo, na jednoj strani, znači, mi privodimo kraju našu evaluaciju. Kada je završimo, mi ćemo je zaista prezentirati. Imamo dosta kvalitativnih i kvantitativnih rezultata koje ćemo, evo, znači, javnosti predočiti. Projekat je bio dosta obiman, intenzivan. Za kratko vrijeme mislim da se puno toga učinilo. Ovakvi projekti treba da traju ipak duži period. Mi ne bismo željeli da sa završetkom projekta odjednom se bude zaboravljeno i nije više važno, jer žrtve nasilja su uvijek važne. A mi kao neko ko jeste dio jednog sistema subjekte zaštite, evo i nevladin sektor zajedno sa institucijama, kroz protokol djelujemo toliki dugi niz godina u sprječavanju i prevenciji nasilja u porodici, mi želimo da s ovim projektom nekako vidimo kako ovi rezultati koji su postignuti mogu biti održivi. Sama kampanja je pokazala da je povećan broj podnošenih zahtjeva za izricanje zaštitnih mjera predviđenih zakonom o zaštiti od nasilja u porodici Federacije BiH i broj prijava nasilja u porodici na području našeg kantona. Da bi se to stanje popravilo, na prijedlogu saradnji sa MUP-om Tuzlanskog kantona napravljen je jedan mali priručnik, džepno znanje, smjernica za postupanje policije u slučajevima podružnog nasilja koje će policiji koristiti u svakodnevnom radu. Možemo reći da su žrtve nasilja animirane da prijavljuju nasilje koje se vrši nad njima. To je jedan dio aktivnosti koji je proveden, kako ste rekli, već u narednom periodu će se raditi na tome da svakako taj put od prijave nasilja pa do procesuiranja samog bude što kraći, da se još više i u narednom periodu ove žrtve ohrabruju. Mi ćemo sa svoje strane, dakle, u svim onim slučajevima kod prijava insistirati na izricanju mjera, jer ipak mi smatramo, a i mišljenja su i predstavnice udruženja, da su mjere možda one koje daju najbolji efekat. Provođenje projekta Prevencija i sprečavanje nasilja na području Tuzlanskog kantona je uključivalo i studente sa odsjeka Pedagogija i psihologija Filozofskog fakulteta u Tuzli. Studenti su se educirali i stekli iskustva kroz provođenje ankete Od vrata do vrata. Moje neko lično iskustvo je da sam naučila mnogo toga i smatram da ovaj problem treba, na ovom problemu trebaju svi da rade zajednički. Prvo mi studenti da učimo o tome, a zatim da i nadležne institucije, prvo policija i oni koji nam prave zakone, da se malo više angažuju i da promijene te neke zakonske regulative, jer policajci rade dobro svoj posao, ali ipak sav teret, kada se prijavi nasilje, sav teret spada na žrtvu, a zapravo to nije dobro iz mnogih psiholoških razloga i trebamo promijeniti zakon da ne spada toliko teret na žrtvu, nego da zapravo postoji neki mehanizam u zakonu koji će
pomoć. Pored rezultata projekta, na završnoj prezentaciji dodijeljene su i zahvalnice policijskim centrima na području Tuzlanskog kantona i učesnicima za saradnju na implementaciji projekta Prevencija i sprečavanje nasilja u porodici na području Tuzlanskog kantona.